Javno preduzeće Toplana podići će kredit u iznosu od 43 miliona dinara kako bi izmirila dugovanja prema javnom preduzeću Srbijagas, a novac će ujedno služiti i za trajna obrtna sredstva. Ovu odluku većinskim glasovima doneli su predstavnici lokalnog parlamenta na jučerašnjem zasedanju. Opozicija je kritikovala donošenje ove odluke navodeći da ona neće rešiti probleme preduzeća, već će zakrpiti rupe u poslovanju Toplane. Prošle sednice smo imali davanje zaloge da bi se isplatio dug i o tome smo pričali. Sada opet podižemo kredit. Jedan kredit već ima koji nije isplaćen u celosti. Znači, dolazi, jedini ovde sistem rešavanja problema jeste da se prodaje i zadužuje. Nema drugog rešenja. Menadžment ne iznalazi ni jedno drugo rešenje. I ja sad ne mogu da budem protivan ovog kredita iz razloga što oni ne bi mogli da funkcionišu bez ovog kredita. Znači, građani ne bi mogli da se greju, jer ova vlast ne razmišlja kako će se građani grejati ako ovo preduzeće ode u kolaps. To je tako se ne iznalazi ove rešenje kao što su ova. Glavna stvar u ovom kreditu da je to kredit koji se tiče tekuće likvidnosti. Znači, nije investicioni kredit. Tako da od ovog kredita ne možete očekivati da će sad on ne znam šta da popravi što se tiče samog rada Toplane, što se tiče tehničkog sistema i tako dalje, tehnologije, proizvodnje i jednostavno se radi o kreditu koji omogućava jednu stabilnost u radu i jednu stabilnu i normalnu tekuću likvidnost preduzeća. U odnosu na prethodni kredit koji smo podigli pre otprilike 2,5 godine, koji nam je stvarno isto stabilizovao rad u ovom periodu. Taj kredit redovno isplaćujemo bez problema. Ovaj kredit će početi da se otplaćuje u onom trenutku kada ovaj prošli kredit već bude isplaćen. Znači, mi nećemo imati dva kredita paralelno, nego ćemo nastaviti samo sa ovim koji trenutno je sad na dnevnom redu ove skupštine. Dug Toplane je bio 128 miliona dinara pre 2012. godine. 128 miliona pre 2012. godine. Od 2012. godine do 2019. dug Toplane je narastao za nekih 7 miliona dinara, ako sada pogledam. To je dug prethodnih nekih ljudi koji nisu bili odgovorni prema ovoj opštini, pa je tako došlo do problema. I most, i Toplana, otvaranje preduzeća DOO Gas. Toplana nije pitanje ove vlasti ili prethodne ili one tamo. Toplana je pitanje svih prethodnih vlasti unazad 25 godina. 25 godina se ovde nije radilo kako treba što se tiče Toplane. Doneta je odluka o osnivanju Saveta za mlade opštine Bečej, koji je inicirala Kancelarija za mlade, sa ciljem da mladima omogući da iniciraju, kreiraju i prate realizaciju svih javnih politika koje oslikavaju njihova interesovanja i potrebe. Savet za mlade, ukoliko ga podržite, bit će osnovan po načelu pariteta, gde će više od 50% mladih, a mi ćemo truditi da informišemo i motivišemo sve mlade na teritoriji opštine Bečej da se uključe u ovaj proces i da participiraju u donošenju svih onih odluka koje se njih tako tiču. Treba da vas podsjetim da osnivanjem Saveta za mlade mi zapravo uspostavljamo i treći stub omladinske politike, gde uz stabilnu i funkcionalnu kancelariju za mlade, gde uz usvojeni lokalni akcioni plan za mlade, mi usvojamo i ovo komenadžersko telo koje će biti mogućnost da se mladi uključe i da prave balans u svemu onome što zovemo omladinskom politikom na teritoriji opštine Bečeja. Po njom podrazumevamo, ja verujem da i to znate, sve one mere i aktivnosti koje preduzima lokalna samouprava u cilju unapređenja uslova života mladih ljudi na teritoriji opštine Bečej. Inače, juče su bez rasprave usvojena dva dokumenta koja se tiču opštinskog budžeta, odluka o trećem rebalansu i izveštaj o izvršenju budžeta za period od 1. januara do 30. septembra ove godine. Na jučerašnjem zasedanju Dejan Terzić imenovan je za direktora Ustanove za sportsku i kulturnu aktivnost omladine Đorđe Predin Bađa, a do sada je bio vršilac dužnosti te funkcije.
Ambasador Kipra u Srbiji Konstantinos Eliades boravio je u zvaničnoj poseti opštini Bečej, u okviru koje je sa predsjednikom opštine Draganom Tošićem razgovarao o učešću dece iz Bečeja na manifestaciji Srbija u ritmu Evrope, ali i o privrednim i ekonomskim potencijalima naše opštine. Sastanku su prisustvovali i predstavnici manifestacije Srbija u ritmu Evrope, predsjednik Skupštine opštine Bečej Nenad Tomašević, pomoćnik predsjednika za omladinu i odnose s javnošću Dane Mandić i član opštinskog veća za privredu i zaštitu životne sredine Dragan Kovačev. It's a great pleasure and a great honor to be today in Bečej. Veliko mi je zadovoljstvo što sam danas u Bečeju zajedno sa predsjednikom opštine i predstavnicima manifestacije Srbija u ritmu Evrope. Razmatrali smo mogućnost saradnje između Bečeja i Kipra u oblasti kulture, sporta i eventualnoj razmeni poseta. Zahvalan sam na gostoprimstvu i uveren sam da je ovo prva u nizu predstojećih poseta. Razmenili smo neke iskustva koje su oni imali sa drugim opštinama u Srbiji i naravno dogovorili neki vid saradnje u nekom narednom periodu koji je pred nama. Ima tu dosta stvari u kojima možemo sarađivati. Ono što je najvidljivije sada trenutno, što nam je na prvu, kako bih kažem, na prvom sastanku već negde, mogu da kažem, postignut neki dogovor, to je neki vid saradnje u kulturi, nekim kulturnim manifestacijama i to ćemo već naredne godine, sigurno sam, realizovati. Postoje manifestacije koje su zanimljive, recimo, njima kao što je Folk Fest ovde na trgu i ja ću predložiti našem kulturno-umetničkom društvu Džido da uđemo u neku saradnju sa nekim kulturno-umetničkim društvom sa Kipra. To je prvi vid saradnje, posle toga naravno kreće sport, pa onda naravno iz toga se razvija dalje i neka privredna saradnja za koju će siguran sam biti prilike u narednim godinama koje su pred nama. Nakon sastanka delegacija je obišla znamenitosti Bečeja i posetila kompaniju Knot Autoflex. Povodom 130 godina od rođenja Charlija Chaplina u Kreativnom centru Gradskog pozorišta u Bečeju juče je održan razgovor o Chaplinovom stvaralaštvu i fenomenu Chaplinizma u svetskoj umetnosti. O ovoj temi razgovarali su dr. Bojan Jović, direktor Instituta za književnost i umetnost u Beogradu, dr. Žarka Svirčev, naučna saradnica Instituta za književnost i umetnost i dr. Zdravko Petrović, direktor Gradskog pozorišta Bečej. Prisutnima je ujedno predstavljena knjiga dr. Bojana Jovića, Avangardni mit Chaplina. Podsticaj za bavljanjem temom Charlija Chaplina pronikao je spontano u okviru komparatističkih istraživanja kojima se bavio autor knjige. Proučavajući različite i domaće i strane pisce i umetnike, odjednom sam postao svestan da se Charlie Chaplin, reč je pre svega o međuratnim umetnicima, javlja neobičajno često. I to ne samo što se javlja neobičajno često, nego i da ima vrlo specifično značenje koje povezano sa dubokim estetskim idejama međuratne kulture i prevazilazi i nacionalne granice i granice umetnosti. Kada sam počeo sistematski da proučavam zbog čega je to tako, ispostavilo se da je Charlie Chaplin i njegov filmski lik Charlie Skitnica, zapravo jedno od temeljnih zajedničkih tema avangarde i vezivno tkivo. Drugim rečima, da je Charlie Chaplin i njegova filmska umetnost jedan od temeljnih postulata avangarde od Ognjene zemlje do Kamčatke. Nakon razgovora publika je mogla da pogleda projekciju kultnog Chaplinovog filma Moderna vremena.